se i majkama za prvorođeno dete u narednoj godini od države sledi 300.000 dinara, najavio je predsednik Aleksandar Vučić. U Zaječaru su potpisani ugovori sa poljoprivrednim proizvođačima za nabavku nove priključne mehanizacije. Sledeće godine iz republičkog budžeta samo za poljoprivredu će biti izdvojeno 62 milijarde dinara. U osnovnoj muzičkoj školi u Zaječaru 29. novembra biće održan koncert klasične muzike. U petak u ovom delu Srbije tmurno i hladnije, temperatura oko 7. podeoka. Sve žene u Srbiji koje od nove godine rode prvo dete umesto 100.000 dinara dobit će pomoć od države u iznosu od čak 300.000 dinara, a uskoro će biti usvojene i mere za rađanje drugog i trećeg deteta, najavio je predsednik Srbije Aleksandar Vučić. Želim da kažem da ćemo mi od 1. januara za svako prvorođeno dete umesto dosadašnjih 100.000 dinara odmah uplaćivati 300.000 dinara. To je prva mera. Želimo da podstaknemo majke i porodice na rađanje. Ne mislimo da će taj novac rešiti sve probleme, ali će on biti kombinovan sa mnogo drugih mera. Što se tiče drugog i trećeg deteta, dakle, mi tu imamo, vi znate, za drugo dete imate 2 godine plaćanja puta 10.000 dinara mesečno, za treće dete 10 godina puta 12.000 mesečno i za četvrto dete 10 godina puta 18.000 dinara mesečno. Radimo na tim merama i za drugo dete, bit će značajno uvećano posebno za drugo dete, jer je drugo dete neka vrsta prelomnice, naročito kod majki, ali i kod muškaraca, jer čak i kada osete da su ispunili svoje roditeljske potrebe, mnogi ne žele da se iz različitih razloga, nedostatka stambenog prostora, karijera, mnogih drugih razloga ne odlučuju se na drugo dete, tako da ćemo posebno da vodimo računa o rađanju drugog deteta i to ćemo vas obavestiti u narednih 15 dana, ali te će mere biti drastično pojačane i u finansijskom i u svakom drugom smislu za rođenje drugog deteta. Ovo za prvo dete nam je bila promptna, brza mera, naročito za siromašnije građane u one koji pripadaju, iako je to ružno reći, nižoj srednjoj klasi, dakle, i onim ljudima koji dolaze iz siromašnijih krajeva Srbije, da im to bude jedna podsticajna mera i kada dobijate prvo dete, onda uvek sačuvate, i tada je najteže jer morate da kupite sve potrepštine za prvo dete, ali deo tih stvari ostane i za drugo i, nadamo se, treće i četvrto dete. Dakle, prva mera je 300.000 dinara od države. Dakle, Beograd, neki drugi gradovi isplaćuju po 100 i po 150.000 dinara po rođenju deteta. Dakle, de facto, svi u Srbiji primaće više od 4.000 evra za prvo rođeno dete. Grad Zaječar već nekoliko godina unazad dodeljuje podsticajna sredstva poljoprivrednim proizvođačima na osnovu konkursa iz programa mera razvoja poljoprivrede grada Zaječara. Nadležni ističu da je poljoprivreda jedna od razvojnih šansi grada Zaječara, te da je poljoprivrednicima svaki vid podrške dobrodošao. Sredstva namenjena razvoju poljoprivrede na teritoriji grada Zaječara u ovoj godini odobrena su po poslednjem konkursu za 74 registrovana poljoprivredna gazdinstva. Novac je odobren za nabavku nove priključne mehanizacije za voćarstvo i stočarstvo. Prema rečima Vesne Stanković, članice gradskog veća zadužene za poljoprivredu zbog izborne godine, konkursi su kasnije raspisani u odnosu na raniji period, ali će do kraja godine biti podeljeni svi podsticaji koji su planirani. Mi smo tek ove godine počeli sa subvencionisanjem nabavke mehanizacije za stočare. Ranije je to bilo samo za voćarstvo, ali smo negde u razgovoru sa poljoprivrednicima došli do informacija da je i te kako to potrebno i postoji interesovanje stočara. Obzirom da nam je stočarstvo, svi znamo, što se kaže, pred velikim izazovima, to je moderna reč za probleme ove godine, a i prošle, posebno u našem kraju, da se ono smanjio i broj
grla, da se smanjuje i broj izvršioca poslova, znači to je neka realna slika. Mi smo iz tog razloga želeli da doprinesemo da se i na taj način popravi situacija u stočarstvu, tako što smo omogućili da stočari dobiju sredstva. I mi među ovih 74 ugovora imamo 29 ugovora za stočarstvo, to su uglavnom podsticaji za rotacione kosačice, ali ima i za mehanizaciju, za đubrivo, rasturači za đubrivo i tako dalje. Znači. Stanković ističe da je u proseku vrednost ugovora po korisniku oko 70.800 dinara, što je više nego u protekle 4 godine, kada je prosek bio oko 65.000 dinara po korisniku, konkretno za mehanizaciju. Od 74 imamo 45 za voćarstvo, 29 za stočarstvo, a negde su to osnovne informacije o konkursu, raznorazna mehanizacija u pitanju, povraćaj iznosio 60% od vrednosti investicije bez PDV-a, a ukupna vrednost investicija, znači ono što su naši poljoprivrednici kupili, a mi subvencionišemo 5 miliona, znači ukupna vrednost investicija iznosila je 9 miliona i 600. Što znači da možemo da slobodno kažemo da ne bi bilo tolike investicije sigurno za mehanizaciju da nije bilo ovih podsticaja i pomoći grada našim poljoprivrednicima. Kao i prethodne godine, kao i prethodnih godina, opet je najveće interesovanje upravo za konkurs za mehanizaciju. Ja bi se radovala da je veće interesovanje bilo za nabavku grla, gde nismo imali dovoljno prijava, ali jednostavno realna slika je da je mehanizacija dotrajala, stara, da ljudi masovno su prinuđeni da investiraju, da menjaju priključnu mehanizaciju, da preko ministarstva imaće priliku da menjaju bit će konkursi i bilo i ove godine za kupovinu traktora, gde je njihovo učešće moglo da bude 10% od vrednosti, 40% je davala banka i 50% je davalo Ministarstvo poljoprivrede. Ove godine iz gradskog budžeta izdvojeno oko 10 miliona dinara za subvenciju u poljoprivredi, a većnica grada Zaječara za poljoprivredu podsjeća da je pre nekoliko dana počeo i drugi krug nadmetanja za državno zemljište i da će trajati do 6. decembra. Novina je ove godine da se nadmetanje vrši preko sajta Uprave za agrarna plaćanja. U okviru javne rasprave o nacrtu plana kvaliteta vazduha za aglomeraciju Bor, koja traje od 12. do 26. novembra, održana je i prezentacija ovog nacrta i javna diskusija na kojoj su zainteresovana udruženja i građani mogli da dobiju odgovore na sva pitanja koja ih zanimaju i daju predloge mera koje bi mogli da uđu u plan. Glavni zagađivači i dalje su sumpor dioksid i PM čestice koje potiču iz pogona nekadašnjeg RTB-a i delimično od borske toplane. Ovim nacrtom predviđene su mere za smanjenje aerozagađenja u Boru, a neki od njih podrazumevaju završetak rekonstrukcije topionice bakra i izgradnju dodatne fabrike sumporne kiseline, rekultivaciju starih jalovišta kako bi se smanjila emisija suspendovanih čestica, izgradnju nove gradske toplane koja koristi drugačije gorivo, rešavanje problema gradske deponije i izmeštanje saobraćaja iz centra grada. Građani imaju mogućnost da predloge izmene nacrta podnesu do 26. novembra, a nakon toga plan kvaliteta vazduha biće potpuno uobličen i ući će u skupštinsku proceduru. Za Ministarstvo poljoprivrede, šumarstva i vodoprivrede budžetom za 2022. godinu biće izdvojeno 62 milijarde dinara, što je uvećanje od 17,5% u odnosu na inicijalni budžet za 2021. godinu, rečeno je na Skupštinskom odboru za poljoprivredu. Predstavnica Ministarstva finansija Dragana Đorđević navela je da taj iznos za 1,8 milijardi dinara jeste veći u odnosu na oktobarski rebalans, odnosno da je uvećanje
povećanje 9,3 milijarde u odnosu na prvobitni ovogodišnji budžet. Ona je istakla da je za subvencije ministarstva planirano 50,6 milijardi dinara, što je 2 milijarde više u odnosu na rebalans, a 8,8 milijardi više u odnosu na inicijalni budžet za ovu godinu. Kako je istakla, subvencije u sektoru poljoprivrede čine 35,25% ukupnih subvencija države. Najznačajnija sredstva od 32,2 milijarde dinara usmeravaju se ka direktnim plaćanjima u poljoprivredi. Za IPARD se izdvaja 6,4 milijarde, a kroz mere ruralnog razvoja 5 milijardi. Državna sekretarka Ministarstva poljoprivrede Jelena Blagojević istakla je da je veoma zadovoljna planiranim izdvajanjima kroz budžet za sledeću godinu. Ovo je zaista rekordan budžet što se tiče poljoprivrede i sredstva za subvenciju, rekla je ona. Takođe je navela da se 81% budžeta Ministarstva poljoprivrede planira za subvencije. Predsednik odbora Marijan Rističević istakao je da je povećanje razdela Ministarstva poljoprivrede u predlogu budžeta za sledeću godinu i veće nego što su saopštile predstavnice ministarstva i da iznosi 19%. On je naveo da će se intervencijama iz Direkcije za stočarstvo tokom godine, što će iznositi par milijardi dinara, poljoprivreda uspeti da dostigne do 5% budžeta koliko je zakonski utvrđeno. Bez dodatne rasprave, Skupštinski odbor za poljoprivredu podržao je iznos budžetskih sredstava za Ministarstvo poljoprivrede. Radnici javno-komunalnog preduzeća Badnjevo u Negotinu angažovani su na postavljanju kišne kanalizacione mreže u ulici Strahinjića Bana. Ovim radovima biće otklonjen dugogodišnji problem sa kojim se prilikom većih padavina suočavaju stanovnici u ovoj ulici. Vrednost radova na postavljanju kišnih kolektora u dužini od 305 metara iznosi 6 miliona dinara i finansira se iz budžeta opštine Negotin. U koncertnoj sali Osnovne muzičke škole Stevan Mokranjac u Zaječaru u ponedeljak 29. novembra biće priređen koncert klasične muzike uz poštovanje svih epidemioloških mera i ograničenja publike. Ljubitelji klasične muzike imaće priliku da uživaju u muziciranju italijanskih romantičara, ansambla Altro Senso. U okviru večeri klasične muzike nastupit će Nataša Špaček klavir, Igor Aleksić violina i Dušan Košićević violončelo. Početak koncerta zakazan je za 19 sati. Popularizacija sporta u opštini Žagubica sve je izraženija, a lokalna samouprava ulaže maksimalne napore ka razvoju svih sportskih disciplina. Sportisti svaku u svom domenu trude se da to i opravdaju, a jedni od njih su i članovi stonoteniskog kluba Rudar iz Krepoljina, koji uredno treniraju, a to se evidentno prikazuje i kroz postignute uspehe. Prošle sezone smo napravili ekipu za opstanak u ligi, ali sa našim trudom i treninzima uspeli da dođemo do konkurencije za drugu ligu. Uspeli smo u tome i ostvarili smo možda i najveći uspeh do sada. Nova sezona je počela, mi imamo malih problema, da kažem, oko prilagođavanja ekipama, jer su ekipe dosta jače nego u ranijoj sezoni, ali se nadam da ćemo se uskoro uklopiti i da ćemo nastaviti naš prošlogodišnji pobednički niz. Dobar rezultat na seoskim olimpijskim igrama održanih pre izvesnog vremena u Arilju dovoljno govori o složnosti članova stono-teniskog kluba Rudar iz Krepoljina. Kao i svake godine predstavili smo i ove godine našu opštinu. Ove godine smo uspeli da dođemo do drugog mesta i nadam se da je naša opština zadovoljna našim uspehom. Trenutno igramo u drugoj ligi Srbije i za sada nam je glavni cilj opstanak u ovoj ligi, ali ako nastavimo sa dobrim treninzima, možda i narednih godina se potrudimo da dođemo i do prve lige Srbije. Sa svim planovima hrabro nastavljaju dalje ka novim podvizima. Sigurno je da će se u najskorije vreme i mlađi naraštaj vrlo brzo uklopiti u starije društvo, a lokalno rukovodstvo će i dalje biti tu za svaku podršku. Želite da obradujete svoje voljene, ali ne znate kako? Tehnomedija ima pravo rešenje za vas. Bogata ponuda malih kućnih aparata renomiranih svetskih proizvođača, IT uređaja, televizora i telefona, teletehnike i svega potrebnog za blistav dom. Za sve generacije.
Čekaju vas besplatni savjeti naših zaposlenih. Uz podiva trka akcijskih cena. Sigurna isporuka. Odaberite i nosite. A za novac ne brinite. Platit ćete na 24 rate bez kamate. Jer to je Tehnomedija. Tata Mate za kućne aparate. Na 39 lokacija u Srbiji. MedScan Zaječar. Tadić dijagnostika. Skener, ultrazvuk, rentgen, osteodezintometrija. Dijagnostika skener glave i vrata, grudnog koša, abdomena i male karlice, kičme i koštanog sistema, urografija, ultrazvučna dijagnostika, abdomena i male karlice, dojki, štitaste žlezde, prostate, mekih tkiva i tetiva, kolor Doppler svih tkiva i krvnih sudova, kao i ultrazvučno vođenje punkcije, rentgen dijagnostika, pluća, kičmenog stuba, karlice, kolena, osteodezintometrija u pripremi, MedScan Tadić dijagnostika, Zaječar, Grobljanska 6. Telefon za sve informacije 019 458 458. Slavine, kade, pločice i ostale keramike. Ajd svi u glas. Keramika Jovanović, bez nas nema kupatila. Može to i lepše. Bez nas nema kupatila. Kad nam treba tuš kabina, bojler ili Slavina Jovanović, keramika je prilika. Širom naše Srbije, u bilo kom salonu jedno ime piše. Keramika Jovanović iz Piliša. Kupatilski elementi, vrlo dobro. Služimo kupatilu. Keramika Jovanović inspiriše. I keramiše. Poseti Vidite naš salon keramike u Zaječaru, Negutinski put, BB Home Center, Viva, telefon 019 428 760. Keramika Jovanović iz Piliša. U petak oblačno sa kišom, susnežicom i snegom očekuje se u centralnoj Evropi. Obilnija kiša se očekuje na jugoistoku Evrope, obilniji sneg u oblasti Alpa i na severu Rusije. Na centralnom Mediteranu očekuju se obilniji pljuskovi sa grmljavinom, u ostalim predelima Evrope bit će suvo. Najhladnije na severu Rusije sa temperaturom oko minus 5, a najtoplije na Mediteranu sa temperaturom do 20 stepeni. Na Balkanu u petak oblačno sa kišom, pljuskovima i grmljavinom, dok se u oblasti Jadrana očekuju i jače grmljavinske oluje i obilnije padavine. Biće i vetrovito. Maksimalna temperatura od 5 na severozapadu do 19 stepeni na jugoistoku i jugu Balkana. U Srbiji u petak jače na oblačenje sa kišom i pljuskovima, duvaće umeren do jak južni i jugoistočni vetar u Košavskom području i sa olujnim udarima. Krajem dana u slabljenju, minimalna temperatura od 1 do 7, maksimalna dnevna od 7 do 11 stepeni. U istočnoj Srbiji u petak jače na oblačenje sa kišom i pljuskovima, duvaće umeren do jak jugoistočni vetar, krajem dana u slabljenju. Minimalna jutarnja temperatura do 6 stepeni, maksimalna dnevna do 10 u plusu. U Timočkoj i Negotinskoj krajini tmurno i hladnije, temperatura oko 5 stepeni. U nastavku sledi prognoza vremena za narednih 6 dana u ovom delu Srbije. Prognoza.